Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg rekao je da Severoatlantska alijansa ne smatra Kinu za neprijatelja, ali da je zabrinut zbog velikog ulaganja Pekinga u vojnu opremu. Severoatlantska alijansa ne smatra Kinu za neprijatelja, ali naravno da će uspon te zemlje imati direktnu posljedicu po našu bezbednost. Kina mnogo ulaže u vojnu opremu, uključujući projektile koji mogu da nose nuklearne bojeve glave, rekao je Stoltenberg. On kaže da Kina nema zajedničke vrednosti kao zapadne zemlje, jer se to vidi po načinu rešavanja demokratskih protesta u Hong Kongu, pristupanju prema manjinskim Ugurima. Početkom mjeseca Stoltenberg je pozvao SAD i Evropsku uniju da rade na obnovi njihovog saveza ukoliko žele da reše problem nasilništva Kine prema drugim zemljama. On je ponašanje Kine opisao kao narušavanje vladavine zakona i pozdravio je jasnu posvećenost američkog predsjednika Josepha Bidena obnovi savezništva i jačanju NATO-a. Stoltenberg ističe da Evropa i SAD nisu dovoljno veliki kad su odvojeni, ali da zajedno Brisel i Washington predstavljaju 50% svjetskog BDP-a i 50% vojnog tržišta svijeta. Generalni sekretar NATO-a je dodao da ukoliko postoji zabrinutost od uspona Kine, njene vojne i ekonomske moći, onda je još važnije da budu zajedno Evropa i Severna Amerika u NATO.